Ja jesam bogata, ali moja želja je da samo ja budem bogata i niko drugi, da drugi nemaju, a da ja imam. Zato ću sa ovim prstenom želja to i ostvariti. Maša, gdje se nalazi ta njena vila? Uroše, krenut ćemo ka gore. Mašo, da nije ono! Ma nije Uroš, ono živi u nekoj luksuznoj vili. Našla sam idealno mesto gdje ću sakriti prsten želja. Pogledajte! Ovo je moja soba. Soba lekovitih trava. I ja ću u jednu od ovih lekovitih trava da sakrijem moj prsten. Evo neka tu bude. Tu ga sigurno nikada, nikada niko neće pronaći. Maša, možda je to ova? Ne verujem, Uroše, mislim da je to nešto mnogo luksuznije. Moramo još da tražimo. Kako samo uživam? Sama. Ni sa kim ovo ne želim da delim. Želim da niko nema. Samo ja da imam. Uskoro će to prsten želja da mi ostvari. Nije Uroše, kuća mora da ima bazen. Možda ovo ima? Nema Uroše, sve sam proverila. Mašo, a ova vila? Proviri kroz prozor. Mašo, nema bazena ovdje. Okej, idemo dalje. Spremam se za jedan pakleni plan. Idem da malo odmorim i onda idem po moj prsten. Da osiguram svoju sreću, a drugima tugu i siromaštvo. Halo, Matej. Hej, Mašo! Odmah da ti kažem da je Filipa odlično. Prošla joj je noga. Da li možete da nađete Jerondinu vilu? Ne možemo da nađemo tu vilu. Ja upravo gledam na mapi. To ti je onak iza Leptirovog brda. Gdje se nalazi? Iza Leptirovog brda. Leptirovo brdo? Da, da. Ali morate kvadovima jedan deo puta. Ne možete sve pešaka. To ti je jedino rješenje. Sada je sve lakše. Brzo ćemo je naći. Hvala. Srećno, Maške. Vidimo se brzo. Hvala ti. Ćao. Uroše, brže krećemo. Krećemo. Ova. Uroše, to je ta vila. Mašo, preskače.
Uruša, i šta ćemo sad? Slači se, Uruša, upadam u bazen. Uruša, skači u bazen i prati me. Maša, ja se bojim. Jedini put da uđem u vilu je preko bazena. Kroz tunel. Koje krijem prste želja. E, sada ide malo da odmorim. Vreme je za odmor. U stvari, moj cijeli život je samo odmor. I to samo moj, ničiji drugi. Malo ću da odmorim. A sada ću uzeti moj prsten! Gde li je? Ali tu sam ga stavila! Nemoguće, nemoguće, ovo nije moguće! Nema ga! Imamo prsten! Bravo! Kako ste uspjeli? Ništa me ne pitaj, sve ću vam pričati! Daj, Zipiku! Hajde, napravimo spisak želja! Može! Ja pišem želje. Čekajte da razmislim. Ja šta ćemo? Ja već znam šta želim. A gde je prsten? Zašto se pet nablizuje? On je moj prsten! Далее? Ай, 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 ай
moj. Cringe. Cringe. Pa Uroš ne vidi, bravo Uroše. Ma.